Penzioneri koji se još nisu prijavili za penzionerske kartice to mogu da učine i na šalterima pošta u čitavoj Srbiji. Namenjene najbrojnijoj kategoriji korisnika poštanskih usluga, mogućnost za prijavu za kartice još je jedan dokaz stabilnosti, dostupnosti i kvaliteta poštanskog sistema. Do sada se za ovu karticu prijavio veliki broj penzionera. Podsjetit ću da smo potpisali preko 350 sporazuma sa različitim državnim institucijama i privatnim sektorom i da se 660.000 penzionera prijavilo za penzionersku karticu nove generacije. To je podatak koji nam govori da je inicijativa predsjednika Aleksandra Vučića bila pun pogodak i da je ovo jedan od nacionalnih interesa koje pošta prihvatila i podržala, jer svakako bolji život naših penzionera jeste nacionalni interes, a mi ćemo se truditi da svakog dana naši penzioneri danas žive bolje nego što su živjeli juče. Vršilac dužnosti direktora Pošte Srbije Zoran Đorđević izjavio je da očekuje da će uz pomoć nove usluge oko 95% penzionera koristiti penzionerske kartice. Sam čin dobijanja penzionerske kartice je formalno pravni, međutim sve ono što država želi jeste upravo da toj kategoriji stanovništva u buduće pruži neka prava koja će da ih izdvoji i da oni koji žele da penzionerima daju neka veća prava i pogodnosti i imaju mogućnost da budu sigurni da su upravo onima koje su ciljali i dobili te pogodnosti. Mi ćemo videti da edukujemo naše zaposlene na šalterima da svakom penzioneru ponude tu mogućnost obzirom da ne zahteva neku previše veliku proceduru i mnogo vremena. Ove kartice donose brojne pogodnosti, a iste će moći da se koriste od 1. oktobra. Ako bude ispoštovano sve ono što je obećano, one će biti izuzetno povoljne za penzionere. Samo ja kažem, ne vidim još ništa od toga. Sad kad bude se krenulo sa tim karticama, kad bude ušla kartica u trgovinu, u promet, onda ćemo vidjeti, onda možemo reći nešto više. Podsjetimo, prijava za ovu vrstu pomoći države penzionerima počela je 15. marta.